بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ثم اما بعد كاجزو أن الله تبارك وتعالى وصوري الانشقاق كويا نصي نازب رسي بليني غوريا وتوميشات kada nastupi sudnji dan i da se ma unšakat i kada se nebo rascijepi wa edinet li rabbiha i posluša gospodara svoga potpunosti bude pokorno Allahu te bareke ve taala u svim naredbama koje mu naredi wa hukat a ono je to i dužno da učini i ima i obavezu wa idha al ardu muddat kada se zemlja proširi kada se rastegni Allah te bareke ve taala će dati kao što je već bilo govora o ajitima koji govore o sudnjem danu da zemlja postane jednom ravnom površinom da se planine pretvore u prah od siline koliko će se zemlja zatresti i uzdrmati pa će biti kao što se opisuje u kuranskom ajetu qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta jedna ravna površina na kojoj nećeš vidjeti ni kakvu udolinu niti kakvo brdo dakle ravno će biti i tu će svi ljudi biti iskupljeni od prvih do posljednjih svakako da ova zemlja kolika je, da je potrebna da se proširi, da bi sve to moglo da stani na njoj. Ovdje se ovome kuranskom majitu spominje Wa idel ardu muddet i kada se zemlja rastegne, kada se proširi, da bi sve to moglo stati na zemlju, kogod je živio tih generacija, i kada izbaci ono što je u njoj izbac će stanovnike kaburova one koji su davno već umrli čija su se tijela raspala ali Allah tebarikeva teala je dao da ponovo izrastu da u njih uđu njihove duše i zemlja će izbaciti ta tijela iz sebe a isto tako zemlja će izbaciti ma fiha ono ostalo što je u njoj od riznica i bogatstava koje će biti sakupljeno na jednom mjestu da svi ljudi to vide i onda će žaliti i reći pa zar smo se mi zbog ovoga trudili i međusobno svađali zar je ovo vrijedno da da smo mi izgubili svoj dunjalu kradi njega. To će govoriti oni koji su koji stradaju. Halet, I kada se zemlja u potpunosti isprazni, sve ono što je iz nje bilo i u nju pohranjeno, to će biti izbačeno vani. Va li rabbiha, i posluša gospodara svoga va hukat, a ona je to i dužna da učini Ja ejuhel insanu, o čovječe, in neke kadihun, zaista se ti mnogo trudiš. Ila rabbike kedhan femulati. I svoj trud ćeš pred gospodarem svojim ti naći. Bilo da je taj tvoj trud, dobar, ispravan, pohvalan, pa ćeš imati nagradu za njega ili je tvoj trud čovječe bio u pogrešnom pravcu, neispravan, pa ćeš i to, ne daj Bože, kao posljedicu da dobiješ. Fe emme men utije ki tebe što se tiče onih kojima bude data knjiga njihova u desnu ruku. To jeste knjiga njihovih dijela kojima bude data u desnu ruku. Tako me će se reći ha, takav će zapravo govoriti ha u mukra u kitabije. Dođite da vidite moju knjigu. Dakle, bit će veseo i radostan. Feseu feju hasebu hisaben Takvo me će lahko biti da račun polaži. Njegovo u stvari polaganje računa je samo da ćemo Allah te bareke ve taala pokazati neka njegova djela koja je radio na dunjaluku. Pa kada ovaj pomisli da je stradao, Allah te bareke ve taala će mu reći: to sam ti ja pokrio na dunjalu koju ja ti danas pokrivam. Ja ti ih danas pokrivam. Dakle, to će biti ardu u stvari, ne ispitivanje, jer onaj ko bude ispitivan, dovoljno mu je to azab. Nego će to biti ard, a ard znači izlaganje ljudskih dijela kod Allah te barakeva ta'ala i pred njim. Dakle, pokazat će se lahovom robu nešto od njegovih dijela koja je on činio, a i to nešto izgledat će mu ogromno i veliko i bojat će se da će ga to uništiti i upropastiti na sudnjem danu, ali Allah te barke te ta'ala će mu iskazati svoju milost kalibu ila ehlihi i takav će otići svojima mesrura, sretan i zadovoljan to jeste otići će u džennet da boravi zajedno sa onima koji, koji su za dženneta kome Allah te baraka ve taala dao svoj mirost Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi što se tiče onih koji ima bude data knjiga njihova iza leđa to jeste u njihovu lijevu ruku iza leđa. Feseu jedu uthu Takvi će propast svoju da prizivaju. To jeste, bit će im najveća njihova želja da budu uništeni, da ih smrt zadesi, da dalje ne gledaju u svojim očima i ne doživljavaju to što što im predstoji Dakle, takva je ružna i loša knjiga njihovih dijela, ono što su oni, ono što su oni govorili, ono što su radili, ono što su vjerovali ili zapravo ono što nisu vjerovali. Sve će to biti pobilježeno i popisano. Wa yasla sa'ira i takav će u rasplamsaloj jehennemskoj vatri da gori innehu kane fi ehlihi mesrura, jer on je bio bezbrižan, on je bio radostan među svojom čeljadi, među svojom porodicom, za, nije ni pomišljao na polaganje računa, a kamo li da se zato pripremao? Innehu kane fi ehlihi mesrura. Dakle, bio je zabavljen tim uživanjima, tim uživanjima među svojom porodicom innahu dhanne ellen jehur on je mislio da se neće nikada vratiti Allahu te bareke ta'ala zapravo on je u osnovi i nije kao da ga je Allah te bareke ta'ala stvorio pa je nije kao i da će se Allah uzvišenom vratiti bela ne nikako nije kao što misli već će se vratiti sigurno Allahu inna rabbahu kane bihi basira gospodar njegov ga je u potpunosti nadzirao i on o njemu sve poznaje fe la uqasimu bi šefek Allah te bareke ta'ala ala se zaklinje i kaže ja se zaklinjem šefek a šefek to je ono crvenilo na veći koje se pojavljuje nakon zalaska sunca, koje nagovještava početak noći ili blizinu noći. Kada nestane i toga crvenila, onda je nastupila onda je nastupila jacija, onda je, onda je počela u stvari noć. Wallayli wa wasaq, i tako mi noći i onoga što ona svojom tamom obavije. Wal ide tesak. I tako mi mjeseca koji se u potpunosti ispuni. To jeste punog mjeseca. Allah te bareke ta'ala se zaklinje ovim zakletvama koje ukazuju na koje ukazuju na njegovu uzvišenu veličinu i moć i to da se jedno iza drugoga smjenjuje vidimo ono promenilo na veće iza zalaska sunca zatim nastup noći zatim pojava punog mjeseca i tako dalje dakle prolazi i ova priroda i ovo što je Allah tebareke vateala oko nas stvorio kroz, kroz određene faze to jeste kroz određene periode pa Allah uzvišeni kaže le ke bunna tabakan an tabak vi ćete zasigurno prolaziti kroz faze jedne i za jedne i za drugih koje su to faze kroz koje je čovjek prošao prvo nisi bio ništa gdje si bio šta se radi nije te nigdje bilo pa je Allah te barke va ta'ala od neznatne te stvorio i onda te učinio da budeš nutfe a na, to jeste zakvačak alaka zatim nakon toga da budeš mudla a to je kao komad mesa koji je ižvakan nakon toga se razvilo više tvoje tijelo pa je Allah tebarekeva ta'ala u njega udahnuo dušu pa si onda rođen nakon toga se počeo razvijati nakon svoje nemoći i slabosti počeo sazrijevati nakon toga dočekao si svoju punu mladost a ta puna mladost je rekli smo koliko, koliko 33 godine od 15 godina se postane punoljetno a 33 godine je puna mladost a onda u 40. godini dobivaš punu zrelost. A onaj ko doživi 60 godina, Allah te barake ta'ala, mu je dao dovoljnu priliku da te obe učini i da dijela, da dijela dobrih čini. Dakle, sve su to faze kroz koje čovjek prolazi nakon toga umire, umire ili prije toga ili nakon toga tih godina umire, nakon toga njegovo tijelo se raspada, nakon toga čeka proživljenje, ponovo to tijelo izrasta Allahom te barakeva ta'ala naredbom, nakon toga duša mu ulazi u tijelo, izlazi iz svoga kabura i eto ga pred Allahom te barakeva ta'ala, to je za čas bilo, illa ašijeten au dohaha, spomenuli smo na kraju sure Ennaziat, kao da nije ništa duže ostao osim jedno predveće ili jedan kratki period izutra. Dakle, kao da nisi ni jedan cijeli dan ostao. Sve to tako prošlo. I sve su to faze bile i više se to ne vraća i nikada ti se više neće dati nova prilika da živiš na ovome svijetu da bi zaradio dobra dijela, nego je tamo kuća nagrade ili, ili kazne. Fema lehum laju uminun. Pa šta im je? Neće da on vjeruju pored jasnoće dokaza i toga što je jasno da ih Allah te barekeva te ala vidi i nadzire i njima upravlja i moćan je da učini što hoće. Wa idha qurie alayhimul Qur'anu a kada im se Kur'an uči la yasjudun oni sejdu ne čini ne pokoravaju se Allahu te ve taala beril ladina kafaru yukezibun već oni koji ne vjeruju stalno niječu wallahu a'lamu bima yu'un a Allah najbolje zna sve ono što oni kriju i ono što su pripremili ono što su uradili od javnih i tajnih dijela febeširhum bi adabin elim ti njima nagovijesti bolnu kaznu illa allazina amanu osim onih koji vjeruju wa amilu salihati i čine dobra djela lahum eđrun gajru njima pripada neprekidna nagrada to jeste koja neće nikada prestati vječna nagrada kod Allaha te bareke u sljedećoj suri nosi naziv El Buruj a to su sazvježdja ili nebeska tijela. Radilo se o radilo se o planetama ili o zvijezdama. Allah te bareke taala kaže: "Was sama'i zati buruj." Tako mi neba punog sazvježdja i punog nebeskih tijela što ukazuje na veličanstvenog uzvišenog gospodara Allaha te bareke ve koji sve stvara i sve nadzire wal yawmil maw'ud itakum dana obećanog a to je dan velikog suda i obračuna wa shahidin wa mashhud itakum onoga koji svjedoči i onoga što se svjedoči u ovo se ubraja svako onaj koji svjedoči i svako onaj u pogledu koga se svjedoči. Kutile ashabul uhdud, neka su prokleti, to jeste udaljeni od Allahove te barekeva ala milosti, posjednici, vlasnici, oni koji su iskopali velike i duboke rovove, velike rupe u zemlji, en nari dhatil wakud, i vatrom i gorivom ih ispunili izhuma alaiha quud kada su oko nje sjedili <coughs> wa hum ala ma yafalun bil mu'minin shuhud a oni su u pogledu onoga što su činili sa vjernicima svjedocima bili ovdje je govor u jednom narodu koji nije vjerovao late Marekeva Teala, a među njima je bila jedna skupina vjernika, pa su ovi nevjernici željeli i nastojali i trudili se da odvrate vjernike od njihovog vjerovanja, pa kad nisu u tome uspjeli, onda su iskopali duboke jame i rupe u zemlji koje su koje su ispunili vatrom i nakon toga ljude dovodili u kušnju. To jeste onaj ko se vratio od svoje vjere i uzeo njihovo nevjerovanje, njega su pustili. A onaj koji je ustraja u svojem vjerovanju, bacili su ga, bacili su ga u tu vatru. Vidimo ovdje ogroman jedan inad, koji su oni imali koji su oni imali prema prema vjernicima i prema prema ovoj vjeri ne samo da nisu htjeli da prime prime ispravno izvorno vjerovanje nego su ga nijekali i borili se protiv vjernika i to ćemo vidjeti kroz istoriju kroz istoriju islama to se zove u stvari agresivni ateizam Oni neće pustiti vjernik kroz istoriju čovječanstva da vjeruju ispravno. A to vjerovanje kažemo i napominjemo zato što je nejasno kod mnogih nije samo u srcu. Da je ono u srcu pustili bi oni tebe hiljadu puta. Jer im to ništa ne smeta ni to ni to vide. Ni to pravi kakvu razliku između vjernika i nevjernika nego to vjerovanje mora biti i u srcu, i ako ono iskreno u srcu, onda će se pokazati i u dijelima, i u ljudskim riječima. Vidjet da su lutu, ali i selam govorili. Šta su mu rekli? Mi ćemo te protirati iz ovoga mjesta. Rekli su, nohu ale i selam isto tako su zaprijetili Ibrahimu ale i selam je zapriječeno vatrom i bacili su ga u vatru s tim što ga Allah te bareke vate spasio i tako dalje dakle vidimo da je taj ateizam to nevjerovanje, taj kufar od početka pojave širka od desetog stojeća nakon laska Adema ale i selam na zemlju kada se taj širki pojavio među ljudima vidjet ćemo jednostavno da da je on bio agresivan prema mu'minima, nije puštao vjernike na miru, što vidimo, dakle, kroz mnoge generacije čovječanstva. Uema nekamu minhum, a oni im se nisu svetili, ni zbog čega drugoga, illa en ju'minu billahi l'aziz samo zbog toga što su ovi vjerovali moćnoga, koji je kadar da učini sve. El Hamid i hvaljenog zbog svojih imena, svojstava, dijela i svega onoga što je pri uzvišenom Allahu Tebareke Teala, on je hvaljen i slavljen, makar svi bili nevjernici, on zaslužuje hvalu i, i slavljenje i koliko je samo meleka, a šta su druga stvorenja prema melekima, koliko li je samo meleka koji Allahu te barke ala su pokorni i ibadet mu čine i slave ga i hvale njegovim njegovim tespihom i veličanjem innal ladina fatanu mu'minina wal mu'minati zaista oni koji stave na kužnju vjernike i vjernice thumma lam yatubu azatim se ne pokaju Pogledajmo Allah te bareke ve taala uzvišenog i milostivog. Ovi ubiše njegove prijatelji. One koji on voli i one koji su ga vjerovali. A on uzvišeni te bareke ve taala poziva ih da se pokaju. Poziva ih da se vrate na pravi put. Pogledajte Allah te bareke ve taala i njegove milost. zaista oni koji stave na kušnju vjernike i vjernice, a zatim se ne pokaju, felehum azabu jehennem onda takvima pripada djehennemski azab, velehum azabu lharik, i njima pripada azab, a to je patnje u užarenoj djehennemskoj vatri. Inna allazina amanu wa amilu salihati, a oni koji vjeruju, i rade dobra djela lehum džennatun njima pripadaju dženneti min tahti hal enhar ispod kojih rijeke teku dhalike al feuzul kebir to je veliki uspje poznate nam je kazivanje iz hadisa Allah poslanika sallahu alaihi wasalam, da je u tome vjerničkom narodu bila jedna žena koju su doveli pred te rovove sa njenim djetetom i ona se nešto pokolebala ne zbog sebe, nego zbog svoga djeteta. A onda Allah te barake va ala, dade da to djete progovori. To je jedno od troje djece koji su progovorili još dok su bili tek rođeni. I to djete reče svojoj majci ustraj majko, jer si ti na istini. I onda je ona i njeno dijete bili su bačeni u tu vatru. Dakle, izdržala je, a to je u stvari bio njen spas, jer da spasiš svoju vjeru, makar izgubio svoj život, makar izgubio svoj dunjalog i uživanja na njemu, preće ti je da sačuvaš svoju vjeru i vječnost u džennetu, u uživanjima, makar se nešto i napatio na ovom je svijetu. Isto tako vidimo da se radi u stvari o jednome narodu među kojim je bilo vjernika i bilo nevjernika. Ali kada se ovo pitanje uspostavi među ljudima, to je vjerovanja i nevjerovanja, koje je temeljno pitanje među ljudima, onda više nema tih rodbinskih veza. Zar nije bilo među tim mu'minima i mu'minkama, vjernica, vjernicima i vjernicama, onih koji su imali svoje rodbine u tome narodu među nevjernicima. Za sigurno da je bilo, ali ovi im se nisu ni trun tijeli smilovati zbog svoje mržnje, zbog svoje odvratnosti prema koju su osjećali prema vjeri i vjernicima. Pa vidimo da se nisu ni onome malome djetetu, dojenčetu, tijeli da, da se smiluju. I to zapravo danas i vidimo. To danas i vidimo. Kad se ljudi okupe pod zastavom, pod bajrakom nacionalizma i kažu, hajte ljudi, borite se, vidite da su nasrljene na nas, to samo zato što smo, što smo mi ove nacije ili će nekad spomenuti neki i što smo muslimani i tako dalje ali danas je i to ukinuto da se nazovu muslimani da se zovu drugim i drugačijim imenima jer neće, teško će moći unići među ove ili među one i tako dalje i šta se onda radi kad je to prošlo onda isti taj narod isti taj nacionalizam ista ta nacija ustaje i bori se protiv istih tih vjernika i obračunavaju se sa njima na najgori način. Pozivaju ih, ispituju ih, maltretiraju ih, progone ih i tako dalje i tako dalje. Dakle, kada se uspostavi ovo kadija, to je pitanje imanja i kufra, onda ne ostaje nikakve ljubavi, niti prisnosti, pa kad taj nevjernik nema ljubavi prema tebi, pa zašto ti mumine, Allahov robe, zašto ti onda žališ, zašto je tebi krivo za njima, zašto je u tvom srcu ostalo u ljubavi prema njima. Oni tebe neće, a ti njih hoćeš. Oni tebe odbacuju, a ti za njima žudiš. Zašto to? Allah to ne voli. Allah to mrzi. Nego se okreni mominima. Okreni se pravim, iskrenim vjernicima. Onima koji i po dani i po noći Allahu Tebarekeva Teala se obraćaju. Koji njemu na seždu padaju. Takvima se ti okreni i s takvima budi i s takvima se međusobno podpomaži. Pa će Allah Tebarekeva Teala dati ono što je hajr za nas sve, a Allahovu mudrost niko od nas ne može ne može dokućiti. Molim Allah te taala da nam se smiluje isto tako napomena i pored toga što se to desilo tim vjernicima i muminima, Allah uzvišeni obećava pomoć svojim vjernicima. Vidjećemo da su oni ti koji su uspjeli. Vidjećemo da su oni ti koji su pobijedili. Kako? Jer su izdržali Pa nevjernici nisu sa njima postigli nisu sa njima postigli svoj cilj. A cilj nevjernika je bilo bio da ti mumini postanu kafirima, da postanu nevjernicima. Nisu uspjeli u tome. Ovi su izdržali Allah i učvrstio i dobili su Allahu te bareke ve neograničenu nagradu u džennetu. Dakle, nije to samo pomoć u smislu da da ćeš ti pobijediti nevjernike na ovom svijetu jer ovdje nije konačan sud nekada Allah i to da a od njegove je mudrosti i da si dužan da izdržiš kada nema onoga što bi ti možda i očekivao ali ima u tome mudrost koju ti ne poznaješ i zato Allah te barekatu taala ništa to njegovu moć ni snagu ni veličinu ne umanjuje što su ovi izgirili u ime njega na njegovome putu, oni su u stvari spašeni i prebačeni iz muke na dunjaluku u last i slast na ahiretu, iz patnji na ovome svijetu uživanja vječna u zadovoljstvu Allaha te bareke ništa to od Allahove vlasti i moći ništa to od njegove snage ne umanjuje uzvišeni Allah je kadar bio I uvijek je kadar da u tome čas uništi te nevjernike kao što se dešavalo sa Adom, sa Hudom, sa mnogobrojnim narodima o čemu je bilo i biće. Šala govora. Dakle, Allah je kadar da učini šta hoće, ali nemojmo mi kao vjernici ne. da šta? Da pokušamo prodrijeti u Allahovu mudrost. Allahu što ti men to ne dade. Ja sam vjernik, a ovi nevjerni. Što ti men nisi pomogao protiv ovoga što nije ovako, što nije ovo, što nije ono? Ne možeš ti to, jer to nisu mogli ni Allahovi poslanici. Allah te barek imaju, ima svoju savršenu, uzvišenu mudrost i on radi šta hoće. I on zna šta hoće. I uzvišen je Allah te bareke evo te Sve dovodi, postavlja na svoje mjesto Pa kad dođeš za tebe Na prvi pogled U bezizlaznu situaciju U takvu situaciju Da bi rekao nema ništa drugo osim Gotovo dušu predat Džante slim što kažu U tome slučaju šta si izgubio dunjalučke okove Dobivaš ahiret vječni nije sve propalo drugim riječima opet da kažemo da pojasnimo ako ne ide po tvome kako ti misliš i zamišljaš pa znaj da ide po Allahovom a to je preće i to je iznad tvoga dođu iskušenja dođu poteškoće ima nešto veće od toga a to je Allahov ima neka mudrost u tome ali ono što moraš znati imat na umu i rad po tome, jeste da ne smiješ kršiti Allahove propise i njegove zakone. Gdje i kako god se, se nalazi. A onda Allah te barke va ta'ala će da svako dobro. Zakum Allah, hajde, subhanak Allahuma, abihamnita. Ešadu ilaha ilaha ilaha, enta, stavu faru kava tu bujlik.